tokom prošle godine bilo je mnogo truda i napora, rada na svim poljima. Kako na obrazovno-vaspitnom procesu, tako i stvaranju boljih uslova za život i rad svih nas u školi. Naši učenici su na svim takmičenjima širom Srbije bili na završnim takmičenjima i ne samo da su učestvovali, nego su ostvarivali izvanredne rezultate. Takođe i kolege nastavnici su tu bili sa njima da im pomažu, a i učestvovali su u nekim van nastavnim aktivnostima od kojih bi izdvojio najvažnije projekte koje su pravili i realizovali. Posebno bi izdvojio koleginicu engleskog jezika Milicu Andonović, koja je svima nama na neki način pomogla u promovisanju škole i grada Pirota, realizaciju projekta Erasmus+.